Nakon 4000 sati konsultacija, testiranja novih sistema u svojoj i u baštama širom regiona, predstavljam vam novu strategiju protiv puževa. Baštovani protiv puževa 6:1. 6 novih strategija protiv puževa. Puževi su velika nevolja ne samo regiona nego čitavog svijeta. Procenjuje se da šteta od puževa na svjetskom nivou iznosi oko 4 milijardi dolara. Zato mnogi instituti širom svijeta rade istraživanja na iznalaženju novih ekoloških preparata koji će biti efikasni protiv puževa. Moja bašta je velika, tako da štete od puževa nisu dramatične, zapravo ima dovoljno hrane za sve. Ali kao što vidite, puževi itekako jedu moje biljke. Kada berem salate, s njima u kuhinju donesem 10 puževa. I ako samo malo pomerim biljke, nađem puževe svih asortimana. I zato me sada poslušajte. Iako vam se čini da je no dig metoda upravo ta metoda koja dovlači puževe u bašti, puževi su belosvetski problem. Velika polja gde ulazi mehanizacija također imaju problem s puževima. Svi vi koji gledate sada ovu epizodu, a u obrađenoj ste bašti, razmislite i vi imate problem s puževima. Dakle, ovdje je najvažnija strategija, postavka strateške zone. Ja nemam velike gubitke u svojoj bašti zato što imam strateške zone. Najvažnija stvar je, kao korak 1, uzoniti svoju baštu. U centar ove sezone stavljamo same baštovane koji je prilično frustrira da gube tolike biljke. Također je u postavci strateške bašte, kada je u pitanju setva i sadnja, jako važno da razmislite kada vas intenzivno napadaju puževi. Puževi se bude krajem aprila i početkom maja intenzivno. Tada je njihov najjači napad, za taj napad se spremite. Koja je prednost ove strategije? Ovo je moja rano prolećna zona gdje ulazim u setvu i sadnju već početkom marta. Nekada mogu i krajem februara da obavim prve setve. Vi koji ste u zemljanim baštama čekate obradu kada se zemlja osuši i tek tamo u aprilu možete da obavite prve setve. Vaše biljke udaraju direktno na puževe jer puževi se bude krajem aprila, početkom maja intenzivno. Moje biljke su već velike kada na njih udaraju puževi. Moj grašak krajem aprila već cveta, vaš tek niče. A pogledajte što smo još pripremili kao liniju strategije na platformi Trag biljke. Mrkva i salata kao presada već u decembru. Ako imate uspostavljen noting sistem, i to je ono o čemu stalno govorim, postavite svoju rano prolećnu zonu. Rano prolećna zona je vaša prva zona strategije. Zato što možete mnogo ranije ući u setvu i sadnju. Onda kada se puževi probude intenzivno i u najezdi, tada će vaše biljke biti već starije. Također je važno imati zonu koju branite. Ne može čovjek da brani čitavu baštu, to je frustracija. Ali jako je bitno da odbranite jednu zonu, jednu po jednu. Najvažnije od svega jeste da pratite puževe, da pratite njihovo ponašanje, šta vole da jedu, šta ne vole da jedu, zato što su naučnici dokazali da puževe zapravo ne privlači ukus, nego miris. Druga strategija u mojoj bašti jeste da pratim šta puževi vole da jedu, šta uništavaju, a šta ne. Recimo kada su u pitanju radiči, njih puževi uopšte ne vole da jedu. Danas salate puževi obožavaju, ali i ja ih volim. Zato sam pronašla salatu koju puževi u mojoj bašti gotovo uopšte ne napadaju. Medal salata je kabastog lista, polugorka je, ja je puno ne volim, ali ne vole je ni puževi. Tako da uglavnom kod većih najezdi ona preživi, neka ona bude vaš izbor. Ako imate najezdu puževa u bašti, do vas je, morate da menjate vlastite navike. Recimo, bob morate ubaciti kao presadu, a što se graška tiče, uzgojit ćete sortu kratke vegetacije, čudo Amerike. Telefon već kao sorta duge vegetacije udara direktno na puževe. Strategija 3 je strategija odbijanja. Izabrala sam 2 biljke koje su efikasne u mojoj bašti. To su komorač i ren. U strategiji odbijanja imamo mnogo biljaka koje to mogu da rade u našoj bašti, samo je potrebno posijati ih ili posaditi u većoj količini. Jedna od njih jeste upravo komorač. Komorač je potrebno posaditi po integralnim sistemima zaštite u samoj bašti zato što je sama biljka
prilično nekompatibilna sa ostatkom kultura. Ako sa neku biljku mogu da kažem da je namćor, onda je to komorač. Ali prednost gomoljastog komorača jeste što ima kratku dužinu vegetacije. Ali sada ću vam pokazati kako ćete napraviti preparat od komorača protiv puževa. 200 grama lista ili 100 grama iseckanih gomolja ili puna šaka semena. Stavi se u pola litre vode, sve se to kuva pola sata, kada se ohladi ide u blender, procedi se, doda se 1,5 litre vode i folijarno se tretiraju biljke, dakle prskate. Još jedna biljka koja učestvuje u strategiji odbijanja jeste ren. Ren je potrebno posaditi po integralnim sistemima zaštite, dakle po dijagonali i po ćoškovima. U pitanju je grmolika biljka, vodite računa koliko nje stavljate u bašti. Sada ću vam pokazati kako ćete napraviti preparat od rena, ali za to nam je potrebno da izvadimo koren. Evo strategije odbijanja. Vrlo bitan vam je ren, zato što sami možete da osjetite kako ima karakterističan miris. Da biste napravili preparat, potreban je jedan ovako veći koren ili 2 manja, meni je pukao, koji ćete izrendati i staviti u 500 ml vode. To treba da stoji 10 sati, nakon toga ide u blender. Blender služi da izvuče kompletnu materiju iz samog rena. Nakon toga ćete sve to procediti, dodati još 2 litre vode, dakle dobijete 2,5 litre tečnosti za prskanje i biljke prskate folijarno. U strategiji privlačenja najefikasniji su korijander i kadifice. To što ih puževi masovno jedu ne doživljavam kao gubitak, već kao svoj uspeh, odnosno kao liniju odbrane. Biljke će privući puževe i oni će ostaviti na miru moje uzgojene biljke. Do vas je, dakle, kada mi na konsultacijama kažete ja ne znam šta ću, sve kadifice su mi pojeli puževi, posejite kadifice više, u većem broju i postavite ih strateški kao liniju privlačenja. Koja je razlika između ove dve biljke? Korijander je u strateškoj zoni rano prolećnoj, a kada je u pitanju kadifica u kasno prolećnoj, odnosno prolećno-letnjoj. Prema tome, one su važne u strategiji za čitavu sezonu. Ovo je u mojoj ruci su beli luk i senf i to je jedan novi preparat protiv puževa koji se u ovoj sezoni pokazao kao efikasan. Zapravo su naučnici utvrdili da puževi kako reaguju na beli luk i možete da primetite da u vašoj bašti beli luk najmanje strada od puževa. Smatra se čak da alicin deluje na njihov nervni sistem pa ga zato izbjegavaju. U pola litre vode stavite 5 čenova belog luka ovako naočišćenih. Kada izblendate beli luk, dodajte 2 kašike senfa i dobro promešajte. Dobijena tečnost treba da stoji 10 minuta, nakon toga ćete procediti, dodate još 2 litre vode i time prskate biljke. I poslednja ili 6. strategija je postavljanje trapova ili zamki za puževe. Ja znam da svi imate neke svoje recepture, ali najčešće pitanje koje mi se postavlja od strane baštovana jeste šta raditi sa korama citrusa. Pa evo, ovo ćete napraviti sa korama citrusa. S obzirom da citruse ako su iz marketa, oni su tretirani, ne možete da koristite u postavci perma modela, ali zato ih možete upotrebiti za postavku zamki. Jer puževe privlače i odbijaju mirisi, a ne ukusi. Najvažnija stvar je ove zamke postaviti unutar same gredice. Dakle, nemojte da ih postavljate sa strane. Cilj je da puževe privuku ovi mirisi i da onda vi dođete i lepo pokupite svoje puževe. Puževi postoje i ne možemo se pravimo da je to nešto što će nestati samo po sebi. Zato je važno da svi ulažemo napor da se njihov broj smanji. Ukoliko ste u kolektivnoj bašti, ne može se praviti da to nije vaš problem. Kompletan kolektiv se mora boriti protiv puževa. Najvažnije od svega doneti odluku i izaći sa stavom da ste vi jedini njihov predator u bašti.